Jako nevrijeme pogodilo je region u srijedu 14. maja. Na metar kvadratni površine na području općine Tuzla za samo jedno jutro znalo je pasti po 100 litara kiše. Tuzla je odmah odsječena od glavnog grada u živiničkom naselju Đurđevik, gdje se izlila rijeka Gostelja. Prekinute su i putne komunikacije preko Doboja i Zenice, a zatim i one do Bijeljine i Zvornika. Na teren su odmah izašli uposlenici službe civilne zaštite koji su započeli sa evakuacijom stanovništva. Stavljena je u funkciju kompletna mehanizacija, a angažovala se i policija kao i sve raspoložive ekipe vatrogasnih jedinica. Kišne padavine se nastavljaju narednih dana, a sve oči javnosti bivaju usmjerene na branu hidroakumulacije Modrac, gdje je preljev vode preko brane dosezao visinu od 3,26 metara, što je rekordna visina vodostaja zabilježena ikada do sada. Nakon plavljenja Lukavca i puta koji vodi prema Gračanici, i sama brana ostaje komunikacijski odsječena. U cijelu priču uključuju se i oružane snage Bosne i Hercegovine, koje probijaju put prema Sarajevu. Nakon što se povukla voda, u Tuzli se probudilo tlo, a svi visinski dijelovi grada postaju ugroženi. Najteža situacija bila je na Badrama, Crvenim njivama, Donjoj obodnici, Rasovcu, Boriću i Kojšinu. Kuće se doslovno ruše i započinje se sa evakuacijom stanovništva. Izbjegli, među kojima su i djeca, stari, bolesni i iznemogli, smještaju se u omladinski kamp na Kiseljaku i kasarnu Dubrave. Zvanični podaci štaba civilne zaštite su 973 klizišta prijavljena na području opštine Tuzla. Dobar dio tih klizišta ne predstavlja veliku opasnost, ali svi ugrožavaju objekte ili kuće, domaćinstva itd. Treba napomenuti da ovdje nisu uračunata klizišta u onim dijelovima gdje nema naselja ili putne komunikacije. Najkritičnije tačke i dalje su Crno Blato, Orašje, Kojšino, Donja Obodnica i Badre. Žigić ističe da se u Badrama 1 radi na stvaranju preduslova za rasterećenje mase i odvodnjavanje, kako bi to područje doveli u koliko toliko sigurno stanje, da se ne bi dogodilo dalje širenje klizišta. Područje Badre 2 i 3 je pod danas i juče poduzimamo preventivne mjere, obzirom da se najavljaju nove oborine i da postoji opasnost od širenja klizišta na područja 2 i 3. Također, u području Janjića, Čanića, Orašja, Donje Obodnice, Crvenog Blata i tako dalje se nalaze ekipe koje rade na pomoći stanovništvu uz veliki broj dobrovoljaca, volontera. Uprko svemu onome što se dešava na padinama Tuzle, u samom centru grada život teče normalno. Bašte i kafići su prepuni i stiče se utisak da je ovaj grad zaobišlo stanje prirodne nesreće. Zbog toga je na sjednici kriznog štaba općine Tuzla upućen apel svim Tuzlacima da pomognu svojim sugrađanima i odazovu se humanitarnim i radnim akcijama, uz obavezno kontaktiranje službi civilne zaštite kako ničiji život ne bi došao u opasnost.